biće još jedan vedar dan i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Zbog više sunca i priliva toplijeg vazduha sa jugozapada Evrope, temperature u Srbiji od danas će biti u postepenom porastu. Danas će se temperature kretati u intervalu od 2 do 7 stepeni, a do kraja ove sedmice temperature u Srbiji do 15. podeljka. U celoj Srbiji, kao što vidite, osvanulo je pretežno vedro jutro, još ponegde duva slab i umeren povremeno i pojačan jugoistočni vetar. Jedino oblačno je na području Negotina. Jutarnja temperatura u celoj Srbiji je ispod nule, osim u Nišu, gde temperatura 1 stepen u plusu. Jutarnja temperatura u ostalim delovima Srbije, kao što vidite, je uglavnom ujednačena, oko minus 5 stepeni. I za područje glavnog grada meteorolozi predviđaju vedro, sunčano vreme bez značajnije oblačnosti. Još danas će duvati povremeno pojačan jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu biće plus 4 stepena. I kao što sam već rekla, iz dana u dan biće sve toplije, tako da nas od petka očekuju temperature i do 15 stepeni. Irina Milanena, oslabiti temperaturu u Srbiji danas do 7 stepeni. Biće pretežno vedro vreme, bez značajnije oblačnosti i slične vremenske prilike meteorolozi prognoziraju i za veći deo Balkana. Polje povišenog vazdušnog pritiska iznad našeg područja obezbedit će još jedan vedar dan i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Zbog više sunca i priliva osetno toplijeg vazduha sa jugozapada kontinenta, temperature u Srbiji narednih dana i do 15. U celoj zemlji osvanulo je vedro, ali veoma hladno jutro i ovoga jutra duva pojačan jugoistočni vetar. Kako kažu meteorolozi, vetar će tokom dana postepeno slabiti. Temperature će biti u manjem porastu do 7 stepeni, a najviša dnevna temperatura u glavnom gradu biće oko 4 stepena. Polje povišenog vazdušnog pritiska i danas i naredni dan obezbedit će pretežno vedro vreme i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Zbog više sunca i priliva toplijeg vazduha sa jugozapada kontinenta, temperature u Srbiji narednih dana biće i do 15 stepeni. Ja vam želim prijatno.